Jadranka Jovanović priredila je povodom Svetskog dana muzike još jedan veliki umetnički spektakl na otvorenom, ovog puta za građane Zaječara. U veličanstvenom predelu kasnoantičkog lokaliteta Felix Romuliana, poznatog kao rezidencija rimskog cara, galerija 21. juna 2019. godine odzvanjale su najlepše melodije klasične, filmske i evergreen muzike, svetski muzički biseri. Operska diva nastupila je u pratnji orkestra Beogradski solisti pod upravom maestra Vojkana Borisavljevića. Gost koncerta bio je i popularni pevač pop muzike Dušan Svilar. Svaki put kao da je pravi, ja stalno mislim prestaće, iz čiste mira nestaće, al Božu da ne prestaje, ti si mi u krvi. Toliko dugih godina, uzimanja davanja. Arheološko nalazište Gamzigrad nalazi se na desetak kilometra od Zaječara. Okruženo je prirodom, tišinom i osjećanjem manastirskog mira. Do njega se dolazi kolima ili organizovanim prevozom. Publika je na koncert Jadranke Jovanović došla nekoliko sati ranije. Prisustvovala je generalnoj probi, a zatim se sa velikim nestrpljenjem iščekivao početak samog koncerta. Muzički spektakl u neverovatnom scenskom ambijentu rimske carske palate Felix Romuliana, koja se od 2007. nalazi na UNESCO-voj listi svetske baštine, ispraćen je stojećim ovacijama od strane onih koji su sedeli, dok je nekoliko stotina ljudi stajalo tokom čitavog koncerta. Zaječarsko kulturno leto svečano je otvoreno, kako Zaječarci kažu, nezaboravnim koncertom Jadranke Jovanović u organizaciji Narodnog pozorišta Timočke krajine, Centar za kulturu Zoran Radmilović, pod pokroviteljstvom grada Zaječara. Dragi gost, Dušan.